blaga zikra, svjetovi puni ruža. Ko otvori vrata zikra, otvorio je vrata milosti. Ko dovom zatraži od Allaha, ruke mu neće ostati prazne i bit će opskrbljen blagostanjem. Zikr i dova su pomoć protiv svakog zla i rješenje za probleme. Zato činite dovu. Dova je spona između stvoritelja i njegovih robova i najjače oružje čovjeka na dunjaluku. Učenje dove i iznošenje svojih potreba pred Allahom Dželešanuhu navika je dobrih i bogobojaznih Allahovih robova koji znaju za Allahovu svemoć i njegovu neizmjernu dobrotu prema stvorenjima. Uzvišeni Allah se raduje kada ga čovjek moli i iskreno se oslanja na njega. Kad si tužan, obrati se svome gospodaru i on će tugu otkloniti iz tvoga srca. Kad si radostan, zahvali mu se na podarenoj radosti. Ako imaš neku želju ili potrebu, zatraži je od Allaha i on će ti podariti ono što je za tebe dobro. Dragi roditelji, ako želite da vaše dijete izraste u dobrog i uspješnog insana, naučite ga da njeguje svoju vezu sa uzvišenim Allahom, Dželešanuhu. Naučite ga da kod Allaha traži utjehu i da njega moli za pomoć. Navedite ga da osjeti i uvijek ima na umu Allahovo prisustvo i njegovu blizinu. Izdavačka kuća El Kelime predstavlja dječju zbirku dova sa kratkim, poučnim tekstovima koja nosi naziv Moje najljepše dove. Čitanje ove knjige može postati dječija omiljena aktivnost u slobodnom vremenu, jer sadrži mnoštvo zanimljivih primjera koji ukazuju na vrijednost dove i njen značaj za svakog muslimana. Ova zbirka će djeci približiti pojam dove i naučit će ih na koji način oni mogu upućivati dove svome gospodaru. Novim saznanjima će nahraniti njihovu prirodnu radoznalost, a naučit će ih i da ne zaborave da se uvijek oslanjaju na Allaha, te da svoje aktivnosti uljepšaju spominjanjem Allahovog imena i upućivanjem svoje dove njemu uzvišenom.